U Zvorniku se privodi kraju sanacija dijela magistralnog puta Karakaj 2 Drinjača realizuje se u okviru projekta hitnog oporavka od poplava u BiH koji finansira Svjetska banka a sprovodi ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Vrednost radova je 2.940.000 maraka, izvođač radova je Zvornik putevi. U proteklih nekoliko godina poplava i klizišta nanijele su veliku štetu zvorničkoj putnoj infrastrukturi. Zahvaljujući obnovi dijela ovog magistralnog puta, u dužini od 8,5 km, vozači i pješaci dobit će kvalitetniji i bezbjedniji kolovoz. Mnogo će nam značiti ovaj put i trotovari, zato što nismo imali do sada, mnogo će nam značiti i bezbjednićemo da budemo. 85% predviđenih radova je završeno, a ostatak će biti do sredine avgusta. Radi se e, klasični radovi koji se odnose na rehabilitaciju, mašinsko struganje i preslačenje postojećeg kolovoza, e, sanacija e, i čišćenje postojećih kolovoza propusta, zatim sanacija pješačke staze u području nasilnog mjesta Drinača gdje su pješaci posebno ugroženi u proteklom periodu. Osim navedenog biće postavljene nove bezbjednostne mreže i nova vertikalna i horizontalna signalizacija. Uporedo se obavlja izgradnja dva otvorana tunela. Jako značajan projekat s obzirom da je nakon popola 2014. Ta, baš ta infrastruktura, infrastruktura bila jako oštećena i jako lošim stanjem, što će u mnogome doprinijeti poboljšanju uslova u tom dijelu. Zbog radova na ovoj dionici puta saobraćaj se reguliše u skladu sa elaboratom Resornog ministarstva, a zadržavanja nisu dužao 10 minuta.